Kada su bajnobaštanski gimnazijalci osmislili ideju bezmednog novčanika, kažu da su se susreli sa obeshrabrujućim komentarima, da je to kompleksno napraviti, ali upornost i obraćanje velikom broju pojedinaca i kompanija urodili su plodom. Materijal im je poslao jedan proizvođač vojne opreme. Oni su nam poslali neprobojen materijal, kevlar i antikat, i to nam je dalo neku motivaciju da nastavimo dalje. Mi smo sa time otišli na regionalno takmičenje sa prototipom samog učenika, a posle takmičenja smo također slali mailovi mnogim kompanijama i kompanija Mikroelektronika i njen prepoznali su također našu ideju. Poslali su nam pločice GPS-a, alarma i lore. Materijal je obradio lokalni obućar i nastao je prototip inovativnog bezbednog novčanika, visokih performansi sa komponentama lokatora, otiska prstiju, alarma i neprobojnog materijala. Taj novčanik se sastoji od komponenata koje obezbeđuju to da uvijek znate gdje se on nalazi u svakom trenutku. Također, sačinjen je od materijala koji nije probojen i ne može, ako neko ukrade novčanik, ne može da ga uništi, da ga rascepa. Svojim inovativnim projektom na takmičenju dostignuća mladih pozicionirali su se među najboljih 10 učeničkih kompanija u Srbiji. Na nacionalnom takmičenju smo osvojili specijalnu nagradu za upotrebu IKT alata u poslovanju i ono što nam je posebno drago i na što smo ponosni jeste da je naša učenica Minja Lukić proglašena za najboljeg mladog lidera u Srbiji, tako da smo zadovoljni rezultatima i negde želimo i sljedeće godine, iako je proces zaista dug i iscrpan, da registrujemo i sljedeću učeničku kompaniju. Volet Alert je prototip i nadaju se da će ga u potpunosti razviti do kraja iduće školske godine. Neophodno je još projektovati elektronske komponente da se dizajnira bravica za elektronsko uključavanje i otisak prsta. Za ovu ideju zainteresovano je nekoliko velikih kompanija iz Srbije koje se bave pravljenjem i prodajem kožne galanterije.